Dobro vam veče. Iza nas su prvomajski praznici, ali i protesti rudara. Kakav je položaj radnika u Tuzlanskom kantonu i državi? Zašto nema masovnih protesta? Zašto mnogi napuštaju Bosnu i Hercegovinu i odlaze na rad u inostranstvo? Samo su neka od pitanja na koja tražimo odgovore u večerašnjoj emisiji. A odgovore će nam dati Fahrudin Šahović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona. Dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Odmah ću vas pitati kakav je položaj radnika u Tuzli i Tuzlanskom kantonu, ali i Bosni i Hercegovini. Pa evo, s obzirom da su prvomajski praznici za nas, prvi maj se obilježava u svijetu kao dan na sjećanja na Chicago od prije 135 godina, kada su se radnici pobunili, tražeći takozvane tri osmice. Mislim da smo mi se vratili 135 godina unazad i da smo trenutno, kakva je situacija u federaciji u Bosni i Hercegovini, da su radnici otprilike sa pravima na tim nivoima od prije 135 godina. Za praznik rada održani su protesti, ja sam rekao u najavi, zapravo rudara, metalaca i trgovaca u Sarajevu. Jesu li potrebni masovni protesti radnika u našoj zemlji? Evo, obzirom da govorite da smo u tom nekom periodu kada od prije više od 100 godina. Apsolutno su potrebni. Mislim da su bili potrebni prije 5-6 godina. Ja volim često spomenuti 2015. godinu kada je u dva dana u oba parlamenta u federaciji usvojen zakon o radu. Tada je vlast federacije prepolovila radnička prava, vratili ih unazad, pa evo, sigurno 100 godina, ukinuta su mnoga prava, umanjena su prava i što je najgore, u protekle ovih 5-6 godina ta prava se još više urušavaju. Ako ništa, u prvom redu zbog neprimjene i tako lošeg zakona o radu. Kad kažem neprimjene, mislim u prvom redu na obavezu vlade federacije koja je po tom zakonu obavezna svake godine da donosi najnižu satnicu u federaciji, normalno uz konsultacije sa ekonomsko-socijalnim vijećem na nivou federacije, i evo šesta godina kako nije došlo do promjene najniže satnice, a svjedoci smo, evo, ako ništa unazad ovih par mjeseci, ekspanzije cijena, znači osnovnih životnih namirnica, a zakon je kazao da se spram troškova života svake godine treba korigovati najniža satnica, i to govori da sama vlada federacije koja je predlagač tog zakona ne poštuje taj zakon, znači krši ga. I dovoljno sve govori o kakvoj su situaciji radnici i o njihovim pravima. Evo, kada spominjemo proteste, šta se zapravo ovim protestima želi i može postići? Zašto nema protesta, evo, kada je u pitanju Tuzla, odnosno Tuzlanski kanton? Pa gledajte, što se tiče Tuzla i Tuzlanskog kantona i bilo kojeg drugog kantona u federaciji, znači, ingerencije su na nivou federacije i adresa gdje treba protestovati je vlada federacije, jer ona donosi propise i zakone, u stvari ona predlaže, a parlamenti usvajaju. Znači, mi u sindikatu smo i bili prije 5-6 godina stava da treba izaći na masovnije proteste. Ako se sjećate, 2015. godine je bilo u organizaciji Saveza samostalnih sindikata BiH nekih 10.000 pred parlamentom. Meni je žao što nas nije bilo 100.000 i vjerovatno ovakav zakon ne bi bio usvojen. Ako ništa, bile bi uvažene one, znači, sugestije i primjedbe od strane Saveza samostalnih sindikata BiH. Mislim da trebaju se organizovati protesti, mislim da smo dotakli dno i mislim, ako je skupo organizovati proteste u Sarajevu pred vladom federacije, može se u glavnim gradovima, u kantonima organizovati mirna protestna šetnja, a za naš kanton je 15-20.000, nije neka cifra da izađe, ako uzmete u obzir da imamo na birovu oko 80.000 ljudi, da imamo na desetine hiljada penzionera koji su također ugroženi, jer kako pada standard radnika, tako pada i standard penzionera. I moram
spomenuti penzionere koji su trebali u aprilu isto tako izvršiti korekciju, znači penzija, uvećanje, do čega nije došlo, dok evo, svjedoci smo da u okruženju se to dešava. Hrvatska je najavila povećanje penzija, neke zemlje daju jednokratne pomoći, kod nas je vlada federacije ostala nijema na to. Posljednjih dana mnogo se govori o zatvaranju radnih mjesta u rudnicima, pa i zatvaranju samih rudnika. Sindikat je najavio proteste za 20. maj. Hoće li do toga doći i u kakvom je položaj posebno ova populacija? Pa gledajte, ovo što se dešava oko rudnika, mislim da je ovo nekako probni balon test za sve radnike u federaciji. Znate, rudari su simbol radništva. Apsolutna podrška rudarima u njihovim zahtjevima i mislim da vlada mora sjesti sa rudarima i dogovoriti, usaglasiti stavove, ispuniti njihove zahtjeve, jer mislim da ako ovdje popustimo, znači svi mi, ne govorim samo, moramo dati rudarima apsolutnu podršku, ne samo ovako deklarativno. Ja bih volio da ne dođe do generalnog štrajka i do tih protesta, znači da bi se riješilo sve njihove zahtjeve za stolom, ali ako do toga dođe, mislim da građani trebaju svi da podrže, ne samo deklarativno, već da izađemo i pomognemo i pridružimo se, znači, rudarima u njihovim zahtjevima, jer bojim se da će doći onda do još većeg urušavanja radništva ako ovo što su naumili u vladi federacije, ja ne znam šta je pozadina, ali da je dobro, nije dobro nikako. Kada govorimo o rudarima, i dalje u nekim rudnicima imamo situaciju da se ne izmiruju dugovanja za doprinose, da su rudnici u dugovima. Kako se to može riješiti uopće? Ima li pregovora nadležnog sindikata kao i Saveza samostalnih sindikata sa vlastima? Pa sindikati su uvijek bili na raspolaganju za pregovore. Znači, to uopšte nije sporno i vjerovatno kolege iz rudnika i bilo koje druge grane su uvijek na raspolaganju, znači, vladi. Ovdje je vrlo jasna situacija. Gledajte, vlada federacije je vlasnik rudnika, znači gazda. Vlada federacije treba da zajedno kroz pregovore, kroz razgovore, da iznađe najbolji model. Znači, šta je to? Sad ne bih ulazio u detalje, je li to cijena uglja prema elektroprivredi, nije li? Ali to ljudi koji rade u tom sektoru najbolje znaju. Znači, vlada federacije treba da bude majka, a ne maćeha. Ipak su oni vlasnici i rudnika elektroprivrede, što će reći da rješenje ima sigurno, samo treba sjesti i dogovoriti. Vršiti pregovori određeni, da tako kažemo. Apsolutno. U kojoj oblasti rada je, možemo reći, najteža situacija? Šta vam govori zapravo statistika? Evo, spominjemo rudare, najčešće zato što je aktualizirano posljednjih dana, sektor trgovine, ugostiteljstva i sl. Šta kaže statistika? Pogledajte, kompletan realan sektor, znači, to nije stanje ovako zadnju godinu dana, ni dvije. To je stanje, možemo slobodno reći, unazad 10 pa i više godina. Možemo kazati od famozne privatizacije krenulo urušavanje, znači, radničkih prava, kupovane su fabrike za certifikate, privatizovane ne s namjerom da rade i obavljaju djelatnost koju su radili decenijama, već s nekakvim drugim namjerama. Čak je usvojen na nivou federacije, sindikat je bio jedan od inicijatora i vršio pritisak da se usvoji zakon o reviziji privatizacije, što je i učinjeno. Međutim, nemamo mi neki sad pomaka sa tim zakonima, možda taj zakon stoji u ladici, ne znam da je urađeno i koliko je uopšte urađeno revizija privatizacije, a svjedoci smo da je bilo nelegalni i nezakoniti privatizacija i tada je krenulo sve nizbrdo. Što se tiče, znači, djelatnosti, sve djelatnosti su, znači, zastupljene, došlo u tešku situaciju, tu su i metalci, drvoprerađivačka industrija, koža, tekstil i obuća. Znači, kompletan realan sektor je u izuzetnoj situaciji i moramo se vratiti na onu minimalnu platu.
5,5 godina je prošlo od, znači, usvajanja ove satnice koja je 2 marke 31 fening. Vlada federacije zakonski obavezala se da će svake godine vršiti korekciju. Do dan danas nije urađena. I mi imamo sad u situaciju takvu da imamo blizu 100.000 ljudi u federaciji koji primaju najnižu platu, znači minimalnu, a kažu oko 2/3 uposlenika ima platu do 650 maraka. I sad kad uzmete i pravite poređenje sa ljudima koji donose zakone i koji su zaduženi, znači da sprovode te zakone i donose i sjede u parlamentima, oni dobijaju onaj nekako paušal zato što je u parlamentu 660 maraka, mimo plati, mimo tih ostalih naknada toplog obroka, i žive, možemo reći, na visokom nivou, na visokoj nozi, imaju primanja 5, 6, 7 pa i do 10.000 maraka neki, dok radnik živi od 420 maraka, eventualno, ako ima sreće, da ima 600-700 maraka plat. Mislim da se vlasti u federaciji, u prvom redu govorimo o federaciji, jer to su naši zakonodavci, moraju uozbiljiti. Ova vlada je već 6 godina punih na vlasti. Nije ništa učinila da napravi ambijent za dobro življenje u federaciji. Kad su donosili zakon o radu, tada su na naše zahtjeve i naše argumente odgovarali da će taj zakon omogućiti bolji ambijent ulaganja stranih investitora, da će brže zapošljavanje, a mi smo svjedoci da od toga nije bilo ništa, da, ajde da kažemo, i pandemija je prouzrokovala to što je prouzrokovala, pa je došlo do dodatnih zatvaranja određenih firmi, ljudi su ostajali bez posla, a vlada nijemo sa strane posmatra. Evo, kada već spominjemo pandemiju, moje naredno pitanje je zapravo koga je pandemija najviše pogodila, gdje su iskazani najveći gubici i šta je sa radnicima u tim oblastima? Pa generalno pogodila je pandemija sve. Znači, a u prvom redu, opet moram spomenuti realni sektor uslužne djelatnosti, jer bili smo svjedoci da su krizni štabovi u svojim tim mjerama zabrana određenim djelatnostima, pa u martu, aprilu prošle godine zabranili da radi. Znate, i tad smo ukazivali da, kad je se govorilo o korona zakonu, da presporo to ide, da je trebalo na vrijeme intervenisati prema tim firmama, preduzećima, djelatnostima koje su direktno pogođene, znači, zbog zabrane obavljanja djelatnosti. Pokazalo se da smo bili u pravu, nažalost, jer te poticaje i te subvencije su ljudi počeli tek u augustu, septembru dobijati, a valjalo je preživiti od marta mjeseca, april, maj pa nadalje. I evo i dan danas trpe te djelatnosti, trpe posljedice pandemije. Generalno, pandemija je u svijetu i to je neosporno. Poremetilo je se tržište, znači, na nivou Europe, svjetsko. I logično, nas kao slabe i male će se daleko više odrasti nego na bogatije zemlje. Što ne znači da na vrijeme da je se intervenisalo, jer onda se pričalo o fondu od preko 400 miliona maraka na nivou federacije da se pomogne tim preduzećima. Realizacija je bila nekih nepunih 100 miliona, ostale novce su jedan dio će utrošiti prema turizmu i, ne znam, hotelijerstvu, i postavlja se pitanje što je sa razlikom i koliko je utrošeno i kome je data ta sredstva. Jer imamo, evo, mi smo svjedoci na našem kantonu, pa u Tuzli isto tako ljudi koji su tražili, neki su dobili, neki nisu, ili je bila komplikovana procedura oko apliciranja prema tim fondovima. Da, dakle, pomoć države, evo, na primjer, u ugostiteljskom sektoru ili sektoru turizma nije bila dovoljna, a moglo se mnogo toga, evo, ja mogu zaključiti iz ovih vaših riječi, uraditi više da bi se pa i spasila radna mjesta. Pa jeste, sigurno, i ne samo njima.
Jer gledajte, koliko god kažu da u razgovorima sa tim ljudima, oni kažu pa nije bitna toliko ni ta cifra, nešto da je na vrijeme, da je adekvatno odreagovano. Međutim, prošlo je po par mjeseci da bi neki ostvarili to pravo. I mislim da je tu još napravljena jedna greška, trebalo je ići da ja ovo kad kažem, ja zastupam radnike, trebalo je znači ići te plate i to već što je vlada naumila da pomogne na način da prema radnicima ide isplata tih plata za one radnike koji ne rade, a normalno je da se pomogne privreda tamo gdje treba. Bilo je dovoljno, mislim da je bilo dovoljno sredstava da se na taj način odreaguje, ali ponovo podlačim da je prvom redu trebalo to na vrijeme i adekvatno odraditi. Sada ćemo ovdje napraviti pauzu, pa uskoro nastavljamo razgovor. Evo nastavljamo razgovor nakon pauze. Kada smo spomenuli radna mjesta, koliko u Tuzlanskom kantonu danas imamo radnika, koliko radno sposobnih koji se nalazi na evidenciji biroa, jesu li zapravo brojke smanjene, odnosno povećane u vremenu pandemije? Pa gledajte, na birovu po nekim zadnjim podacima negdje oko 80.000 ima nezaposlenih. Mi u sindikatu često volimo kazati da je statistika skup lažnih podataka, jer bombarduju nas često, pa imamo osjećaj u političke svrhe takvim nekakvim podacima, kako je umanjen broj na birovu, bilo kantonalnom, federalnom, a ne ulazimo u bit, u srž, po kom osnovu je znači umanjen broj, jer ako se ne javi na biro, skida biro automatizmom. Znači, ovi ljudi koji traže da prežive, traže egzistenciju, pa odu na par mjeseci vani i u pandemiji, vjerujte, ima takvih situacija da ljudi nalaze način da odlaze u Europu, u Evropsku uniju, da rade. Ako ne, na vrijeme se ne javi na biro, automatizmom ga skida. Tako da ta statistika nije baš ono pouzdan pokazatelj. Broj zaposlenih je, kažu, povećan, ali ako uzmemo u to da prije godinu dana je na našem kantonu negdje oko 4000 ljudi ostalo bez posla, ja ne znam jesmo li stigli tu cifru koja je bila prije godinu dana što se tiče zaposlenih ljudi. Mislim da je to sve prividno, znate. Sve prividno i da nema neke ekspanzije, ne vidimo sami. Mislim, živimo u ovom gradu, u ovom kantonu, na kraju kraju u ovoj državi, ne vidimo mi. Nema nekih primjera svijetli da je otvoren neki pogon, da je otvorena neka fabrika, da je zaposleno 100-200 ljudi. To će biti ekspanzija zapošljavanja, a ne ovo ovako, jer u taj podatak ulaze i svi oni koji po osnovu Federalnog zavoda zapošljavanja ili kantonalnog poticaja za prvo zapošljavanje ulaze u tu statistiku, a to vam je, kao što se zna, otprilike odrađivanje, volontiranje, pripravnički staž koji traje najviše do godinu dana i ti ljudi većinom dobiju otkaz. I mislim da smo nekoliko puta ukazivali na taj problem i smatramo mi u sindikatu da se daju poticaje za zapošljavanje, da se poslodavac mora obavezati najmanje 2 do 3 godine posle isteka te godine dana da zadrži tog uposlenika. Međutim, kako smo skloni tim nekakvim manipulacijama, ima poslodavaca koji to i zloupotrebljavaju, pa kroz godinu dana, znači, istekne vam onaj ugovor, pa se ponovo javi na federalni zavod i opet dobije naše pare i znači dobija faktički jeftinu radnu snagu bez obaveze prema onome koji je već godinu dana bio tu. Ne možemo ne govoriti o temi odlaska prvenstveno građana, odnosno radnika iz naše zemlje. Moguće je da je to manje izraženije u vremenu pandemije, ali brojevi iz ranijih godina su zabrinjavajući zapravo. Šta tjera radnike iz Bosne i Hercegovine? Da li su to loši uslovi rada, male plate, a mnogo radnih sati?
Pogledajte, generalna situacija u državi je takva da su ljudi, pa malo prije smo spominjali proteste. Mi smo skloni alternativama. Znači, nećemo, velika većina, izaći na proteste, ne znam, iz ovog izvanog razloga. Nezadovoljstvo ogromno i onda se ukazala prilika prije 2-3 godine potreba u Evropskoj uniji za radnicima i onda su naši ljudi krenuli, što kažu, trbuhom za kruhom, traži sebi egzistenciju na drugom mjestu. Mislim da opravdavam, znači, svakoga ko se odluči na to, jer situacija u državi je i politička, ekonomski i prvom redu takva izuzetno loša da vi ne možete, tako zakonodavstvo, radno pravno, da vi ne možete zasnovati porodicu, da nemate adekvatna primanja kako bi se brinuli, obezbijedili stan i sve ostalo što normalan čovjek u životu treba da ima. I to je razlog zbog čega su ljudi krenuli vani. Mislim da smo trebali ovdje se izboriti za svoj status, za ekonomski položaj, jer ovo je izuzetno bogata država, samo treba prave ljude na čelu da je vodi i da napravi prosperitet u ovoj državi. Jednu dobru stvar se desila kad je krenulo masovan egzodus radno sposobnog stanovništva, većinom mladi ljudi, stručni kadrova, školovani. Mi smo školovali njemačko i medicinsko osoblje koje je dobila besplatno i sve ostale profile normalno. I je to da su poslodavci se počeli brinuti. I tada je došlo do promjene u razmišljanju kod poslodavaca. Čak je došlo do povećanja i plata, do poboljšanja uslova. Znači, ostajali su bez sposobni radni i kvalitetni radni snage, međutim, pandemija je to obustavila i činjenica je u ovoj protekloj godini je bilo iseljavanja, ne u onom masovnom broju kako je bilo prije. I odmah, gledajte, situacije, većina ponovo se vraćaju, kad kažem većina, poslodavci vraćaju se na ono prije iseljavanja, smanjuju se plate, ponovo se vraća ona stara priča, ako nećeš ti ima, neko drugi će raditi, kako je to godinama bilo. I mislim da takvo razmišljanje ne vodi ničemu, ne vodi dugotrajno ni tom poslodavcu, ako misli ozbiljno da se bavi tom djelatnošću. Zbog toga država treba tu da stane iza radnika, država treba da pravi, na kraju krajeva ovi građani, radnici su birali tu vlast i oni trebaju u prvom redu da misle i na građane, na radnike, da im stvore uslove za normalan život, na ono osnovno ljudsko pravo, to je pravo na rad i normalno na primanja od svog rada, poštena primanja od kojih može normalno živjeti. Mislim da ovdje se mora iz temelja, znači, neke stvari okrenuti, iz temelja promijeniti i mislim da vlada mora sve svoje kapacitete, kad kažem vlada, mislim na vladu federacije, sve svoje kapacitete uključiti kako bi do tih promjena došlo. Evo, kada spominjemo plate pa i vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, simbolično za praznik rada, Savez samostalnih sindikata BiH uputio je zahtjev, jel tako, vlasti federacije, odnosno prijedlog zakona o minimalnoj plati. Šta to zapravo podrazumijeva i kolika bi minimalna plata trebala biti? Pa gledajte, to je ideja koju Savez sindikata već unazad godinu dana i više plasira. Do sad je to išlo prema vladi federacije, ekonomsko-socijalnom vijeću kao inicijativa. Znači da je 1000 maraka najniža plata nešto što bi, hajde da kažemo, koliko toliko zadovoljilo potrebe, ali ako uzmijete da je po zadnjim proračunima preko 2000 potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu i to je nedostatno od 1000 maraka, ali je daleko, daleko više nego ovo što je sada na snazi. I sada smo odlučili da iz inicijative to pretočimo u zahtjev, u predlog prema parlamentu, svim, znači, klubovima, svim strankama koje imaju svoje
predstavnike u parlamentu, prema vladi federacije uputili smo da se donese zakon o najnižoj plati, što je opet ponovit zakonska obaveza vlade federacije da usklađuje najnižu satnicu. Smatramo da je 1000 maraka to nešto najmanje što bi trebalo da bude na snazi. Mnogi poslodavci se ne slažu s nama u ovom razmišljanju i oni to vezuju sa poreskom politikom, sa rasterećenjem privrede. Mi u sindikatu smo stava i podržavamo, znači, da treba doći do rasterećenja privrede, do umanjenja tih nekih poreza, nameta, jer izuzetno puno, kad gledamo zemlje u okruženju, kod nas su najveći nameti, ti fiskalni i parafiskalnih nameta je na hiljade, na stotine, i treba tu poresku politiku uraditi na način da ne bude radnik oštećen. Znači, treba pomoć poslodavcima, rasteretiti privredu, ali najniža plata od 1000 maraka mislim da nije velika i mislim da ogroman broj poslodavaca već isplaćuje te plate, pa možda će malo čudno djelovati ovi što daju minimalnu platu, oni razliku daju u koverti. A kad daju razliku u koverti, znači neki 500, 600 pa i više maraka, direktno narodski rečeno uzimaju radniku iz džepa, jer on sutra kad dođe uslov da ide u penziju, a kad spomenemo penziju već 25 godina, naši ljudi rade u privatnom sektoru, znači sa tom minimalnom platom, već je to negdje. Znači neki su već blizu penzije, imat će najnižu penziju. Trenutno on primanja ima i preko 1000 možda, ali kad se sračuna da će imati najnižu penziju jer se uplaćuje mu na minimalnu platu obaveza prema penzionom, s druge strane ne mogu da shvatim državu i vladu federacije da to njima posmatra. To je javna tajna postala da se u koverti i svi i oni znaju za to. Država se kradi, to se na zapadu ide, krivično odgovara. Jer vi, ako date u koverti 600 maraka, ne plaćate porez pod jedan državi. Uzimate pare od fondova, zdravstvenog, penzionog fonda. Zato imamo ovu situaciju sa penzionerima, nema kaj sredstava. Bilo bi sredstava. Samo treba, znači, ono sam malo prije kazao, vlada mora uključiti apsolutno sve svoje resurse da to dovede u red. Znači, to je klasična siva ekonomija, ništa drugo. A i radnicima bi bilo lakše, kako kažu, da to nije samo ono što ide na banku, nego cjelokupan iznos i ono što dobiju u koverti. Ima li naznaka kada bi ovaj prijedlog zakona trebao doći na dnevni red, trebao doći zapravo pred parlamentarce i da li će biti prihvaćen taj prijedlog? Pa to je jedan ispit, znači, za ljude koji su na vlasti. To je ispit pred građanima. Ne mislim samo na radnike, na građane, na studente, na srednjoškolce, na djecu koja idu u osnovnu školu, jer to je budućnost. Ako vlast koju mi biramo nema empatije prema svojim građanima, on će pokazati tim činom jesu za građane ili su protiv njih. Jer ne možete, opet ponavljam, ne možete sjediti gore u vlasti sa po 5-6.000 maraka primanja. Molim vas lijepo, parlament odbio da se ukinu jubilarne nagrade. Znate, a ja mislim da kad bi napravili anketu u federaciji, da pola ljudi ne znaju šta je to jubilarna nagrada. A oni, znači, crpe sva prava, ona što je zakon predvidio, a kad radnik traži da se poveća ta neka mizerna platica, ostanu po strani, prave se kao da se njih to ne tiče. Tiče i se i tekako i se tiče. I volio bi da što prije naš zahtjev u parlamentu bude na dnevnom redu, iz razloga da pokažu da misli na ove građane, da misli na ove radnike, jer ovo dalje ne može. I na kraju krajeva, koliko god mi bili, imali prag tolerancije, ne znam koliko visok, doće dan kad će puknut narodu svijest,
kad više neće moći izdržati, kad će izaći, evo, ne samo rudari, mi svi trebamo da ustanemo i da mirnim, dostojanstvenim putem tražimo svoja prava, a to je onaj minimum što nam sleduje na kraju krajeva po Ustavu. Moramo spomenuti da je nedavno obilježen Svjetski dan sigurnosti na radu. Koliko su radnici danas, evo, kod nas sigurni, zaštićeni, oni koji rade, evo, konkretno fizičke poslove? Pogledajte, dobro pitanje. Prije par mjeseci je usvojen taj zakon i žalosno je da smo mi protekli svi ovih godina, sindikat je insistirao na donošenju jednog takvog zakona, između ostalih zakona koje tražimo da uđu u parlamentarnu proceduru, insistirao godinama. Koristili smo zakon iz 1990. godine, znači iz one prošle države, iz onog prošlog sistema. Koristili ga, evo, kao, hajde, svoj. Konačno usvojen zakon o zaštiti zdravlja i zakon o zaštiti na radu. I to je sad upitno koliko se taj zakon sprovodi i poštuje. Vjerovatno negdje poslodavac je svjestan da mora, ne želi probleme, pa to vjerovatno primjenjuje. Međutim, kao što u svemu, tako i u ovome ima onih koji to vješto izbjegavaju. I mi često kažemo u sindikatu, i najlošiji zakon koji se sprovodi je dobar. A onaj, koliko god bio idealan, ako se ne sprovodi, on je loš zakon. A nažalost 90% takvih nekakvih zakona, uredbi, odluka su samo mrtvo slovo na papiru, jer prvom redu treba obezbijediti, kad se donese jedan takav zakon, instrumente za sprovođenje tog zakona, što kod nas još uvijek nije došlo na red. Nije slučaj, jel tako? Evo, za kraj ću vas samo pitati još, dakle, kakvi su vaši planovi kada je u pitanju Savez samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona, odnosno Bosne i Hercegovine? O Savez samostalnih sindikata je pokrenuo ovaj zahtjev vezano za najnižu platu i u tom ćemo istrajati. Postoji još set zakona koji je potrebno bilo donijeti prije 5-10 godina. Mi ćemo vršiti pritisak da se i to stavi na dnevni red parlamenta, da se usvoje ti zakoni. Mi još nismo usvojili one izmjene, jer Ustavni sud je naložio zakon o stečaju. Znači, još uvijek to nije, traje godinama. Kod nas, nažalost, to sve traje po 5-10 godina dok dođe na red. Znači, u prvom redu nam je cilj da to sve ubrzamo. Da bi to sve uradili, moramo probuditi svijest kod svih u nas. Moramo shvatiti da samo sebi, svojim nastojanjima, svojim angažovanjem, svi zajedno možemo nešto promijeniti. Savez samostalnih sindikata, BiH i bilo kojeg granskog sindikata nije samo rukovodstvo, nije samo 50 ljudi, ni stotinu. Ovdje trebaju da budu hiljade i stotine hiljada ljudi. Ne kažem da trebamo praviti proteste u Sarajevu, iako je nama adresa federalna vlada i svo zakonodavstvo, znači nema, nama dolazi iz Sarajeva na nivou federacije što se tiče radnika i građana. Ne moramo svi ići u Sarajevo na te proteste, možemo organizovati proteste po većim centrima, u kantonima. Pa zamislite da jedan dan u 12 sati u svim kantonima, pa računajući Sarajevo, izađe po 15-20 hiljada. Što je 20 hiljada za Tuzlanski kanton ako imamo 80 hiljada samo nezaposleni na birovu, ako imamo desetine hiljada koji primaju minimalne plate, ako imamo penzionere sa najnižim penzijama, ako imamo studente koji, pa čak i onu djecu što u 8. i 9. razredu sad uče njemački jezik na vrijeme, kaže jel planiraju da idu, oni uopšte ne planiraju ostati u ovoj državi, jer privatne škole stranih jezika i u ovoj pandemiji najbolje rade. Znate, mislim da taj trend iseljavanja trebamo zaustaviti, a kako zaustaviti? Na način da stvorimo radnicima
u federaciji, u cijeloj BiH, da imaju pravo na rad i da imaju primanja dostojna čovjeka kako bi mogli preživjeti i prehraniti svoje porodice. Samo mi preostaje da vam se zahvalim, evo što ste izdvojili svoje vrijeme i došli u ovu emisiju, da damo odgovore na ova pitanja koja smo zapravo postavili, a koji naravno svakako i naši gledatelji željeli čuti. Hvala na pozivu. Poštovani gledaoci, toliko u ovoj emisiji Sredinom sedmice. Do gledanja.